Poštovani gledatelji, dobro vam dan u potrošačkom kodu. Građani su zabrinuti zbog cijena prehrambenih proizvoda. Primjetne su goleme razlike u cijenama hrane u zemljama članicama Unije. Rast je najviši u istočnom dijelu EU-a, gdje su minimalne plaće najniže. Dio europskih parlamentaraca zahtjeva da Europska komisija istraži zašto cijene toliko rastu, jer to građane istočne Europe stavlja u još veći rizik od siromaštva. Više o tome doznajte u emisiji. U studiju pozdravljam Biljanu Borzan, zastupnicu u Europskom parlamentu. Dobrodošli. Hvala lijepo, dobar dan. Gospođo Borzan, prije svega građane Hrvatske zabrinjava da uistinu imamo najviše cijene kad govorimo o zemljama istočne Europe. Je li to tako? Nažalost, tako je pokazala analiza koju je napravio jedan naš savjesni, da tako kažem, građanin, gospodin Tomislav Ivančić. Obratio se meni s tom analizom cijena i pitao što da radi s tim. Ja sam ga uputila da preda takozvanu peticiju u odbor za peticije. To je ono što je u našem saboru odbor za predstavke i pritužbe građana. I moram reći da sam vrlo ugodno iznenađena reakcijom europarlamentaraca iz apsolutno svih političkih grupacija. Ljevica, desnica, centar, svi su bili ujedinjeni u tome da istražimo što se tu zapravo događa, zašto su cijene u zemljama koje i inače imaju problem u smislu da građani imaju slabiju platežnu moć. Zašto su cijene hrane toliko otišle gore? Recimo, u Bugarskoj je najniža plaća 400 eura, a u Luksemburgu 2500 eura. Sad, ako se tamo povisila cijena nečega, nekog bilo prehrambenog ili bilo kojeg drugog proizvoda, njihovi građani to neće toliko osjetiti. Ali čak što više, recimo kruh ili ulje, su jeftiniji u tom jednom Luksemburgu nego danas u Hrvatskoj. Svaki treći građanin u Hrvatskoj je zabrinut za svoj kućni proračun s obzirom na divljanje cijena, s obzirom na inflaciju koja do duše sad usporava. Ali svi se već boje sad nadolazećih blagdana, kažu ha, neće baš biti kao prijašnjih godina. Da, situacija je dosta teška i kažem, nije specifično samo naše zemlje. I upravo zbog toga sam smatrala da bi bilo važno da se to stavi na evropski nivo. Ja ću još s kolegama iz zemalja Istočne Europe malo više tu vršiti pritisak, kao što smo svojedobno za onaj zakon o plasmanu robe različite kvalitete, gdje je nama dolazila slabija kvaliteta, se upravo mi koji dolazimo iz tih zemalja koji najviše osjećaju taj problem smo se povezali i izvršili pritisak i promijenili zakon. Tako ćemo i sada. Jer u stvari ja sve što radim u Europskom parlamentu i tamo imam dosta kolega koji su istomišljenici srećom, gledamo da teret krize što manje osjete građani i da zapravo dođe do nekog određenog preljevanja od bogatih prema onima koji su u teškoj situaciji. Kad smo se već dotaknuli kvalitete, mnogi kažu i dalje je osjetna ta razlika u kvaliteti nekih proizvoda koji kupim u Njemačkoj, a koje kupim u Hrvatskoj. Hoće li se to ikad normalizirati, možemo li to tako reći, odnosno biti sastav isti i u Njemačkoj i u Hrvatskoj? Često trgovci kažu, ma kupci vole ovako, pa zato smo stavili manje, ne znam, kakaa. Zakon je promijenjen i treba ga poštivati. Sad je na inspekcijama da vrijedno rade i utvrđuju je li se zakon poštuje ili ne. Europska komisija je napravila jedno istraživanje u kojem je pokazala da još uvijek ima ponekih proizvoda koji su različite kvalitete, dakle ne poštuje se zakon i oni moraju zbog toga snositi sankcije, platiti debele kazne, ali da je ipak, da su se stvari ipak znatno promijenile na bolje i da je sada većina proizvoda koji su bili različiti se promijenila. Mi smo još imali neke primjedbe na to istraživanje u smislu da možda se nije dobar odabir država napravio, gdje se što analiziralo, pa imamo nekakvu ideju sada da idemo napraviti još jednu analizu, recimo jedan proizvod u svih 27 država, pa ćemo vidjeti točno kakva je situacija. Ali evo, najnovije istraživanje Europske komisije kaže da su se stvari ipak pomakle s mrtve točke i da konačno sada imamo bolje deterđente, bolje prehrambene proizvode. U prodaji je sve više proizvoda koji su količinom manji, a cijena im je ostala jednaka.
U Francuskoj je jedan trgovački lanac počeo označavati takve proizvode. Također u hrani je sve više jeftinijih, a manje skupljih prirodnih sastojaka. Semenski sastojci nisu navedeni na pakiranjima. Mnogi više i ne gledaju deklaracije. Jedino što im je važno jest cijena. Više u prilogu. Građani primjećuju da su u EU goleme razlike u cijenama prehrambenih proizvoda. Primjerice, kruh je u Hrvatskoj skuplji nego u Njemačkoj. Pa ja mogu slobodno reći sad već da su to marže u pitanju. Znači da tu više ne možemo govoriti o inflaciji. Inflacija nam je usporila. Euro smo uveli kao službenu valutu 1.1. i mi još uvijek kroz projekt Tajni kupac pratimo te određene parametre, određene proizvode i sad vi tu kad vidite imate 50 centi je poskupio proizvod, tu možemo reći inflacija ili bilo šta drugo, ali kad vi imate 100% poskupljenje nekog proizvoda, tu više ne možemo govoriti o ničem nego o nekoj podjeli, jer najlošiji u krajnjoj liniji prođu proizvođač i potrošač, a što se u sredini događa, to je teško i nama iz Udruga za zaštitu potrošača procijeniti. Sve manje ljudi može si priuštiti odlazak u restoran, gdje su usluge također znatno porasle, od 10 do 20%. Prije to nije bilo tako kako je u današnje vrijeme, s obzirom da su sve namirnice i zapravo sve u samoj državi je naraslo, pa tako i sama usluga restorana, odnosno samim time kako su namirnice narasle, narasle su i cijene jela i cijene pića, tako da smatram da nažalost sve više i više ljudi si ne može priuštiti boravak, odnosno jelo u restoranu. Kupcima je cijena pri odabiru najvažnija. Mnogi više i ne gledaju na kvalitetu. Što se tiče prosječnog potrošača, u trgovini zaista postoji široki raspon proizvoda koji je dostupan za nas, a ono što možemo reći iz perspektive HAPIH-a i u stvari Europske agencije za sigurnost hrane je da ljudima trenutno zaista na prvom mjestu po važnosti cijena kada je riječ o odabiru hrane, a nakon toga sigurnost hrane. Znači jako vodimo računa o tome kakva je hrana ili sigurna i u stvari odakle dolazi, tako da i dalje podržavamo naše domaće proizvođače. Gotovo 80% građana promijenilo je prehrambene navike. Od početka poskupljenja čak trećina kupuje manje hrane. Više od polovine građana bira jeftiniji brend. Raste broj onih koji odlaze u socijalne samoposluge. Unatoč tomu, hrana se i dalje baca. Bacamo jaja, meso, svježe meso, bacamo isto tako orašasto voće, te voće i povrće. Kako se možemo, znači ono što je problem i kako možemo smanjiti to bacanje hrane, problem broj jedan je neplaniranje prehrane. Znači za sljedeći tjedan trebalo bi isplanirati što ćemo jesti i prema tome planirati kupovinu, a osim toga tu postoji problem skladištenja hrane, dakle da hranu treba unutar 2 sata nakon njezine pripreme uskladištiti kako se ona ne bi pokvarila, jer trebamo paziti na svoje zdravlje i sigurnost hrane. I na posljedku tu je problem isto tumačenja roka trajanja. Nepravilno tumačenje roka trajanja na hrani može kao posljedicu imati bacanje hrane koja se u stvari ne treba baciti jer je sigurna za konzumaciju. Kupci također traže da proizvodi koji su količinski manji, a cijena im je ostala ista, budu označeni, te žele strožu kontrolu sastojaka. Dakle, primjetno je da su sve češće jeftiniji sastojci u proizvodima, ali mi to ne znamo jer to nije navedeno na deklaracijama. Hoće li se taj dio regulirati? Ja sam radila još jedno istraživanje prije nekoliko godina. Volim raditi istraživanje da čujem što ljudi kako razmišljaju. Pa iz toga se i vidi. Tako je, to mi neka vodilja u poslu. I vrlo ugodno me iznenadilo da je cijena i kvaliteta bila na istoj razini prioriteta naših građana. Bojim se da su se stvari ponešto promijenile u zadnje vrijeme s obzirom na krizu i da je sada ipak cijena prevladala, jer kao što sam rekla, ovo novije istraživanje pokazalo, ipak ljudi mijenjaju navike zbog cijena. To je poprilično zabrinjavajuće. Pokazalo se da, recimo, u Belgiji od 10 proizvoda koji su sniženi, na koje, recimo, vlada na cijene njihove intervenirala da ostanu iste, ili su neki trgovački lanci radili ove svoje nekakve akcije da omoguće građanima da lakše kupuju. Dakle, od 10 proizvoda samo jedan je bio poželjan za konzumaciju u smislu zdravstvenih nekakvih koristi, a ostali su svi ono tipa neki suhomesnati proizvode tipa Parize. Da, Parizer. I mnogi su opasni za zdravlje. Tako je. Znači, dugoročno konzumiranje takvih proizvoda nosi određene negativne posljedice, u prvom redu kardiovaskularne bolesti koje su nam
uvijek broj jedan ubojica. To je ono što zabrinjava. To isto, kao što kažem, nije samo hrvatski problem, to se događa u cijeloj Europskoj uniji. Vidjeli smo. Ali evo, Francuzi prednjače, dakle oni već imaju naznačeno na pakiranju. Nije problem u tome da je to u prodaji, uvijek će naći nekog kupca, nego je bitno da ljude, dakle, informiramo da taj proizvod je uopće takav kakav je. Je li tako? Točno, deklaracija točno. Nam je drugačija. To je ono što sam rekla, Francuska je uvijek tu nekakva, ono, ajmo reći, predvodnica i uvijek gledamo što oni rade i onda to i kopiramo, što se pokaže u praksi dobro. Kod njih je to sada još na razini inicijativa, nije zakonski, nego su to pojedini trgovački lanci sami uveli, označavaju proizvode koji su recimo smanjeni gramažom, a izgledaju gotovo isto. Recimo, čokolade su se danas smanjile sa 100 na 80 grama, ali ne po veličini, nego više nisu one jednake debljine. Tako da vi kad nju držite u ruci, nemate naravno takav osjećaj da ćete onih 20 grama razlike osjetiti, jer nemate u krajnjoj liniji ni za usporedbu onu staru čokoladu. I tu se događa da zapravo kupac misli da kupuje nešto, a kupuje zapravo nešto drugo. U Njemačkoj je jedan maslac proglašen prevarom godine jer je za istu cijenu prodavan za 25% manje pakiranje, što znači da je 25% skuplji. To je u ovoj sad jednoj situaciji, kod nas je još i euro, ulazak u eurozonu i to preračunavanje upetljalo u cijelu tu priču. Tako da više zaista građani se jako teško snalaze, što ste rekli, deklaracije. Čitaju, ne čitaju. Ako i čitaju, nemaju puno izbora, često ni ne razumiju. I gotovo nisu ne možete pronaći proizvod koji ima, dakle, gramažu kao što je bilo prije nekoliko godina. Ne, to su sad tipa vrhnje, jogurt nije više 200 ml, nego je 180. To su recimo ona pakiranja tableta za perilicu posuđa koja su potpuno iste veličine, ali unutra ima manje tableta, ali su cijene ostale iste. I to je zapravo jedan vid prevare i ja sam zato pokrenula jednu inicijativu prema Europskoj komisiji da vidimo što napraviti vezano za to. Treba građane informirati. Građani moraju znati što kupuju jer postoje oni koji ne varaju. A građani vole one koji društveno odgovorno posluju, koji ih tretiraju kao ljude, a ne kao nekoga kog ćeš za čas prevariti i nasankati. Često se zazire da od tih crnih lista, pa je li bi bilo onda realno da postoji te crne liste onih koji, dakle, ne poštuju pravila, koji pokušavaju, ne znam, manipulirati potrošačima? Pa znate što, ako je nekome problem istaknuti, u Francuskoj ističu narandžasto bojom one koji su smanjili, recimo, pakiranja, ali ako je to problem, ajmo onda istaknuti one koji su pozitivni primjeri. Da, ili to. Pa onda ako na tome proizvodu koji želite kupiti nema ništa, nema nikakve oznake, znači da je on okej. Znači da je on na to, ajmo reći, crnoj listi koja nije vidljiva. Ali ako je označen kao pozitivno, onda vi taj proizvod ćete sigurno radije kupiti. Online kupnja je u porastu. Svaki treći građanin u Hrvatskoj redovito kupuje putem interneta. Nerijetko se stvara lažni dojam kako je riječ o kratkotrajnim akcijama ili ograničenoj količini robe, pa kupci često donesu nepromišljenu odluku. Ako zbog toga požele, gotovo je nemoguće raskinuti ugovor. Uz to, sastav robe koja se reklamira u online prodaji često ne odgovara isporučenoj robi. Građani zbog toga traže da ih se zaštiti. Gospođa Dragica rado kupuje stvari putem interneta, no problem je, kaže, što ne dobije uvijek ono što je platila, odnosno dobije robu znatno lošije kvalitete. Prevarena sam i naručila sam proizvod koji je bilo reklamirano, čisti pamuk, čipka, odjevni haljina, no međutim kad sam dobila, ja ne mogu vidjeti što sam dok ne dođe dostava, to niti je bio pamuk, niti je to bila boja, niti sirovinski sastav, nije imao etikete, ništa od toga. Da bi ja to vratila, ja bi trebala daleko više potrošiti, morala bi jednako tako zapakirati, osobno platiti dostavu i u tom slučaju kad je niža sredstva ili niža vrijednost, to se meni ne isplati. Osobito nemam povjerenja davati svoj IBA račun, bankovni račun preko interneta. Sve više je prevara hrvatskih građana.
U Hrvatskoj je online kupnja u porastu, no građani poput gospođe Dragice često nisu zadovoljni. Unatoč tomu, pola ih nikad ništa ne poduzme u traženju svojih prava, jer smatraju da će proces trajati predugo, a četvrtina ih misli da je procedura raskidanja ugovora prekomplicirana. Često ne govori se gdje je proizvedeno. Često kupci su zabudni pa misle da je proizvodnja visokih modnih kuća čiji su proizvodi jako skupi, da su nastali na području Europske unije, što nije točno. Oni su nastali negdje u južnim zemljama, negdje u Africi i to nije ta kvaliteta. Osim toga, često imamo proizvode koji imaju dvije vrste tkanine, ne znam, ili podstava, a etiketa je naznačena samo jedna tkanina, što nije točno i ispravno prema Zakonu o zaštiti potrošača, prema Zakonu o proizvodnji odjevnih predmeta. Moraju biti navedeni sirovinski sastavi svih tkanina, kao i podstave i naravno održavanje. Europski parlament potvrdio je konačni dogovor o ugovorima na daljinu. Uvodi se usluga gumba za otkazivanje. To bi trebalo olakšati online kupnju. Gumb za otkazivanje bit će na vidljivom mjestu, a potrošač će ga moći aktivirati u roku od 14 dana od sklapanja ugovora, ako je bio dobro obavješten o uvjetima ugovora. Ako o tome nije bio dobro informiran, može se povući u roku od godinu i 14 dana. Nažalost, to neće pomoći. Ja ne znam što meni šalju. Ja kad dobijem robu, ja ne smijem otvoriti od dostavljača. Ja je plaćam dostavljaču koji dostavi robu. Ja je mogu vidjeti što su mi poslali tek kad otvorim i dobijem. To znači, ok, to je jedna pomoć da možemo gumbom prekinuti i odustati. Ali mi ne znamo da li smo prevareni, da li je roba ispravna, da li je ono što mi želimo, da li smo zadovoljni, to ne znamo. U Hrvatskoj se godišnje prijavi više od 2000 internetskih prijevara, a materijalna šteta, barem ona prijavljena, iznosi oko 5 milijuna eura. Svake godine broj prevarenih povećava se za 10 do 20%. Mnogi su, unatoč stalnim upozorenjima, izloženi krađi podataka, te je nužna učinkovitija zaštita građana u svim članicama Unije. Kao što smo već rekli, dakle, online je uistinu trgovina u porastu i građani traže i da se i u tom dijelu zaštite. Vi ste inicirali takozvani gumb koji bi mogao pomoći građanima da se zaštite, odnosno da otkažu kupovinu. Kako napreduje cijela procedura? Hoće li ona biti prihvaćena u Europskoj uniji? Ide sve dobro. Dakle, radi se o tome da vi kad kupujete neki proizvod putem interneta, a kupovina internetom je sve popularnija i popularnija, osobito nakon korone, kada su mnogi koji do tada i nisu možda online kupovali, otkrili čari online kupovine. Dakle, sa samo dva klika vi kupite određeni proizvod, dakle, odaberete ga, oni postavljaju vam pitanje, ne znam, jeste li sigurni? Da, i to je to. Ako želite otkazati takvu kupnju, e, tu nastaju problemi. To onda ide u puno, puno više od dva klika. Dakle, to su onda čitave muke kako vratiti proizvod. Međutim, sada smo donijeli, već izglasali smo u Europskom parlamentu, nova pravila prema kojima će građani moći jednako lagano kako su ušli u kupnju, iz nje i izaći, sa dakle dva klika, u roku od 14 dana od kupovine proizvoda. Ukoliko vam je sve objašnjeno prilikom kupovine, imate 14 dana, a ukoliko ima određenih nejasnoća, ako vam nisu bili svi podaci vezani za taj proizvod dostupni, onda čak imate i godinu dana pravo otkazati. I moram naglasiti da se to ne odnosi samo na online kupovinu, nego na svu kupovinu izvan fizičkog dućana. Dakle, to je i kupovina na kućnom pragu, ali i jako važan segment kupovine preko telefona. Naši, osobito stariji sugrađani, su vrlo često žrtve kupovine nečega što nisu shvatili odmah dok im je to netko pričao na telefon, i onda obave tu kupnju, potvrde odnosno, dođu s obitelji u razgovor, malo se krene analizirati što se tu dogodilo, oni shvate da su prevareni, ali onda više nema nazad. Sada, po ovom novom zakonu koji smo izglasali, će biti moguće od 2025.
Znači, trebaš malo pričekati, no tu je još dosta problema kad govorimo o online trgovini. Dakle, mnogi vide sliku, zadovoljni su sa proizvodom, naruče ga, dostave, stigne dostava kad ono nešto sasvim drugo. Dakle, kako riješiti taj problem takozvanih lažnih prodavatelja u tom online virtualnom svijetu? Dakle, ukoliko je proizvod s kojim nismo zadovoljni, opet kažem, svatko tko želi poslovati na području Europske unije, bilo da se on nalazi, odnosno da mu je sjedište u Aziji, Americi, bilo gdje. Dakle, mora poštovati naše zakone. Imate pravo, proizvod koji nije taj koji ste kupili, koji vam se učinio, nije vam se svidio, imate pravo u roku 14 dana vratiti ga, dobiti povrat novca. Međutim, činjenica je da postoje oni koji varaju i koji vam na kraju neće ništa isporučiti. To je jako rijetko, ali se događa. Mi konstantno tržište čistimo od takvih prevaranata. Međutim, kažem, uvijek ima onih koji će pokušavati. Njih treba prijavljivati i onda im se zapravo zabranjuje poslovanje na razini Europske unije. Ja uvijek savjetujem svima koji me pitaju, ako vam nešto izgleda predobro da bi bilo istinito, onda je vrlo vjerojatno nekakva lažna ponuda. Nažalost, tu se često radi o ponudama raznih, ajmo reći pod navodnicima, lijekova, čudotvornih, za čudotvorno izlječenje na koje nasjedaju očajni ljudi koji su isprobali različite vrste terapija, nije išlo i onda kreću u ovakvu avanturu. Na kraju se ispostavi da ne dobiju ništa ili dobiju tko zna što. Što kažem, mi konstantno nastojimo tržište čistiti od takvih prevaranata, ali njih je bilo, to je kao igra lopova i brave. Koliko god da mi zakonima određene stvari definiramo i zaštitimo u nekom segmentu potrošača, uvijek će se naći oni koji će pokušati nešto eskivirati. Dakle, kupci se često žele isto da određeni predmeti, određeni proizvodi nisu dostupni opet zemljama, članicama Unije koje su u istočnom dijelu Europe. Često kažu, pa mi smo degradirani, nekakva možda kvalitetnija roba jednog trgovačkog lanca je u ponudi, ne znam, za zapadnu Europu, a za nas je opet neka loša kvaliteta. To je protuzakonito. Dakle, mi smo, to je takozvano geoblokiranje, odnosno blokiranje kupovine prema mjestu stanovanja. To smo prije nekoliko godina još u zakonu zabranili. Taj zakon je zaživio. Međutim, vidim da još uvijek ima pomalo šepanja jer mi se javljaju građani s primjedbama da nešto nisu mogli do nečega doći, nešto kupiti ili plasirati proizvod. Tako da to je, kažem, protuzakonito i to ne bi smjelo. Tu opet inspekcije moraju odraditi svoj posao da zaštite građane. Dakle, uistinu puno posla, dosta inspekcija bi trebali, dakle, izlaziti na teren. Po vama, koliko je inspekcija u Hrvatskoj, dakle, kontrolira sve to skupa? Ja bih rekla da, s obzirom da smo na dnu Europske unije po potrošačkim pravima, da tu postoji prostor za veliko poboljšanje. Mi smo u različitim, znači kad se gledaju potrošačka prava, gledaju se različiti kriteriji. Mi smo po svakom od tih kriterija ili zadnji ili predzadnji. Bugarska i mi se izmjenjujemo na zadnjem i predzadnjem mjestu. Jedna Rumunjska ili Mađarska koje smo mi nekada gledali onako kao pomalo i možda i s visoka su nas prešišale ohoho. Da ne kažem Češka, Slovačka, Poljska. Tako da u svakom slučaju očigledno da tu postoji veliki problem s jedne strane nadzora na tržištu, s druge strane potrošačkih udruga koje su odrađivale lavovski posao i štedjele građanima na tisuće kuna, danas na stotine ili tisuće eura, koje su, ti potrošački centri su ukinuti po regijama i koliko vidim centralizirani ovaj način kako sad funkcionira ne daje nažalost rezultate jer vidim po mom uredu, moj ured radi kao jedan mali potrošački centar, imamo stalno upite građana, nastojimo što je prije odgovoriti, ali toga zna biti toliko puno da evo i ovim putem se ispričavam ako netko ne dobije odgovor istog dana. Eto, zato smo tu da ljude, dakle, informiramo, da im pružimo određene informacije. Hvala vam što ste bili gošća Potrošačkog koda. Hvala i vama.
Poštovani gledatelji, budite uz Potrošački kod iduće subote u 16:30 na 4. programu. Doviđenja.